svaki dan novi izveštaj stižu o sukobima na istoku Ukrajine. Rat koji treperi na ivici Evrope i dalje ne stišava. Samo sa jasnom strategijom i odlučnošću moći ćemo da stvorimo svet bez konflikta, gde će svi moći da žive u miru. Kreml, nema napretka u mirovnom procesu oko Ukrajine, specijalna operacija se nastavlja. Moskva ne vidi napredak u mirovnom procesu oko Ukrajine i stoga nastavlja specijalnu vojnu operaciju, izjavio je portparol ruskog predsjednika Dmitrij Peskov. Što se tiče nekih mirovnih procesa, još uvek nema ništa. Potpuno su neobjašnjivi procesi pod formulom mira ukrajinskog predsjednika Vladimira Zelenskog, neka kombinacija zemalja koje razgovaraju o nekoj formuli mira bez učešća Rusije, veoma čudan proces i ništa drugo, tije. S tim u vezi nema ničeg ozbiljnog, rekao je Peskov. Peskov je istakao da de facto i dalje postoji pravno fiksirano odbijanje Kijeva da vodi bilo kakve pregovore. Mi nastavljamo našu specijalnu vojnu operaciju, zaključio je Peskov. Zelenski je predložio takozvanu formulu mira u novembru 2022. godine. Formula ne uključuje nikakve korake Kijeva i predviđa kompenzaciju za gubitke od borbenih dejstava na račun Moskve, dok je promovisala formulu mira. Ukrajina je više puta odbijala predloge i posredovanje trećih strana. Mogućnost kontakata Ukrajine i Rusije također je paralisana nakon što je Zelenski potpisao ukaz o zabrani bilo kakvih pregovora sa Moskvom dok god je predsjednik Rusije Vladimir Putin, Moskva ističe da nije odbijala pregovore sa Ukrajinom.